Centralna izborna komisija BiH ne objavljuje rezultate za predsjednika Republike Srpske, a u Sarajevskoj Zetri četvrti dan prebrojavaju se glasački listići za ovaj nivo vlasti. Do sada nema većih odstupanja od rezultata koje je CIK ranije objavila na sajtu, gdje Milorad Dodik ima oko 30.000 glasova prednosti nad Jelenom Trivić. Pravnici upozoravaju da je odluka CIK-a o ponovnom brojanju u suprotnosti sa Ustavom i zakonom. Za svoju odluku predstavnici Centralne izborne komisije trebalo je da je jasno obrazlože da se pozovu na Ustav i zakon, što je izostalo, naglašava profesor ustavnog prava Milan Blagojević. To je slijed nezakonitih radnji, nezakonitih postupanja i, rekao bih, samovolje nekih članova Centralne izborne komisije koja je ovakvim svojim ponašanjem izgubila svako povjerenje, ne samo profesionalno, nego usuđujem se reći ono elementarno ljudsko povjerenje javnosti. Blagojević podsjeća da je CIK trebalo da objavi rezultate, a tek nakon toga da postupa po upućenim žalbama opozicije. Oni nemaju ljudi ili nemaju zaista pojma ili u stvari prije bih rekao da sve vrlo dobro znaju, ali da je to dio ovog scenarija da se naprosto obračunaju sa onima koji njima ne odgovaraju i da tom njihovom obračunu da taj njihov obračun i taj plan pakleni da mu daju privid pravnosti kroz ovu nezakonitu naredbu. Kao nezakonitu odluku Centralne izborne komisije ocjenjuju i u SNSD-u. Osim toga, kako ističe poslanik u predstavničkom domu Snježana Novaković-Bursać, neprimjereno je da su građani došli u ovu situaciju 2 sedmice od izlaska na birališta. Smatra da je riječ o unaprijed osmišljenom potezu, jer u izbornoj noći nije bilo primjedbe na rad biračkih odbora. Na tih 2300 biračkih mjesta bilo vam je angažovano u prosjeku najmanje po 10 ljudi. Imali ste 5 članova biračkih odbora, imali ste njihove zamjenike, imali ste posmatrače. Ajde da kažemo da je tu bilo najmanje angažovano 25.000 ljudi. Ali šta se desilo? Desilo se to da se igra po unaprijed pripremljenom scenariju. Da se proglasila ta famozna, smiješna pobjeda Jelene Trivić, da su izašli na trg, iako su u tom trenutku i oni sami znali u svom štabu da u tom trenutku Dodik vodi značajno. U SNSD-u sumnju izaziva i prebrojavanje glasova u Zetri, a brojači su pokušali umanjiti rezultat kandidata SNSD-a Milorada Dodika za predsjednika Republike Srpske za 157 glasova. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Srđan Mazalica smatra da će ponovno brojanje glasačkih listića za nivo predsjednika Republike samo povećati razliku u korist kandidata SNSD-a Milorada Dodika. Postavlja se onda pitanje šta je tu onda bilo nezakonito kada je takav rezultat u kome Jelena Trivić gubi 30.000 glasova. Opoziciji je samo cilj da opstruišu dalje formiranje vlasti u Republici Srpskoj i ponove izbore. Oni da bi opravdali taj nezakonit rad CIK-a sada dižu galamu u nekoj krivičnoj odgovornosti. Prvo treba da se riješi gdje je sve ljudski faktor, zamor i nestručnost članova biračkih odbora uticala na neke propuste i to treba rješavati prigovorima, a tek onda utvrditi da li postoji krivična odgovornost. Opozicija nije postavljala pitanje odgovornosti za druge nivoe i kandidate koji su izgubili s uvjerljivom razlikom. Kada je riječ o do sada prebrojenim glasovima, Željka Cvijanović, kandidat SNSD-a za srpskog člana predsjedništva BiH, vodi u odnosu na Mirka Šarovića za 102.000 glasova. SNSD ostvario je ubjedljiv rezultat kada je riječ o Narodnoj skupštini Republike Srpske. Također, kada je riječ o ovoj partiji, imaće i najviše poslanika iz Republike Srpske u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH.